Izvlačenjem parova u sredu Baljevcu počeo je tradicionalni vidovdanski turnir u malom fudbalu. Iako odziv ekipa nije bio na očekivanom nivou, ljubitelji malog fudbala imaće priliku da narednih desetak dana vide lepe i zanimljive mečeve. U seniorskoj konkurenciji za naslov najboljeg boreće se 12 ekipa iz Raške, Novog Pazara, Ušća, Sočanice i Baljevca. Pored toga učestvovaće i desetak ekipa mlađih kategorija, a te utakmice mogu biti i te kako zanimljive. Sinoć su odigrane tri utakmice, po jedna u kategoriji pionira, kadeta i seniora. Pobede su slavile ekipe Marko Trans kod pionira, STR Fashion kod kadeta, dok je kod seniora ekipa Marko Trans rezultatom 7:2 savladala sindikat Ibarskih rudnika. Večerašnji program počinje u 18 časova, kada će se sastati Beli Orlovi Milmari, slede mečevi Marko Trans Raška i Baki KG Vijen Pimbet. Program kod seniora počinje u 19:30, bit će odigrane tri utakmice. Sastaće se klub malog fudbala Novi Pazar i ekipa Novog Pazara, potom Pimbet Sočanica i na kraju Motel Radočelo Sočanica. Prethodnog vikenda održan je dvodnevni turnir u malom fudbalu u Biljanovcu. U organizaciji mesne zajednice Biljanovac održan je 17. po redu memorijalni turnir Zoran Dilparić i drugovi. Takmičili su se fudbaleri iz kategorije Cicibana i Petlića, i to iz Ušća, Jošaničke Banje, Baljevca i Raške. Najbolji u obe kategorije bili su najmlađi fudbaleri Rudara, koji su zasluženo osvojili pehare. U kategoriji Petlića fudbaleri Rudara su u finalu posle izvođenja penala savladali vršnjake iz fudbalskog kluba Bane, a u kategoriji Cicibana, takođe posle penala, pobedili su ekipu kluba malog fudbala Raška.